prebroditi i... U negativnoj seriji rezultata su i košarkašice jedinstva, što je donekle i razumljivo s obzirom na mladost ovog tima, ali i težak raspored na otvaranju sezone. U klubu su svjesni da su pojedine utakmice izgubile sa prevelikom razlikom, pa se nadaju da će nastavak prvenstva biti uspješniji. Sutra u Medan dolazi banjalučka ekipa Orlovi, protiv koje su Tuzlanke u pripremnom periodu slavile, pa sa optimizmom dočekuju ovu utakmicu. Već smo igrali sa ovom ekipom pripremnom periodu, bili smo gosti njihovom turniru. Gdje igrali smo, znači s njima ekipa koja je isto mlada, poletna, nema i nešto izrasto visoku ekipu, to je niska ekipa sa više bekova, nezgodna ekipa, ali već smo ih dobili, znači u pripremnom periodu smatram da su dostojan protivnik i da ćemo naravno tražiti svoju šansu da probamo dobiti ovu utakmicu. Mlade košarkašice Adna Razić i Đanita Dedić očekuju bolji nastup svog tima, najavljuju maksimalan angažman svih košarkašica i nadaju se prekidu serije poraza. Svjesni da smo u posljednje vrijeme upali u krizu, ali naravno moramo se dignuti iza toga. Što se tiče utakmice s Orlovima, mi ulazimo s ciljom, a taj cilj je pobjeda. Vjerujem u naše cure da možemo to i ostvariti i da ćemo svoj maksimum da ostanu budući kod nas. Svjesni smo da nam u zadnjih par utakmica ne ide baš najbolje, ali mi ćemo dati svoj maksimum sutra. Cure, mi dobro treniramo, atmosfera u slačionici je odlična. Treba nam podrške dosta, mi smo mlada ekipa i nadamo se da će u što većem broju sutra dođe nas podržite. Utakmica Jedinstvo Orlovi odigrat će se sutra u Tuzlanskom Medanu sa početkom u 17 sati.